Šić. Ja ti govorim klub, a ti moraš odabrati jedan. Ok. Možemo krenuti? Da. Ok, Dinamo ili Rijeka? Dinamo. Dinamo Hidrel ili Dinamo Zagreb? Dinamo Zagreb. Dinamo Zagreb ili Gorica? Dinamo Zagreb. Dinamo Zagreb ili Varteks? Dinamo Zagreb. Dinamo Zagreb ili Hajduk Split? Dinamo Zagreb. Dinamo Zagreb ili tvoj najdraži Lokosi? Kaj, pa ti si Lokos. Dinamo Zagreb. Dinamo Zagreb ili Vukovar? Dinamo Zagreb. A pobjednik je? Dinamo. Ok. Zagreb. Ok. A što ako ti ovako kažem? Dinamo Zagreb ili Bayern? Morat ću odabrat klub uz koji sam odrastao, puno utakmica gledao, gdje je igrao moj najdraži igrač, Thomas Müller, znači Bayern München. Ok. Čuli ste ga? Hejt u komentare, molim vas. Jesi ti to rekao hejt u komentar?